Poslednji tender za nabavku peleta po subvencionisanim cijenama opština Pljevlja je poništila jer, kako su naveli u obrazloženju, nijedan ponuđač nije dostavio ispravnu ponudu. Sad Mikolas ponovo izjavljuje žalbu i dokazuje da je ispravan i pretpostavljamo da će ta žalba biti usvojena i uvijek njemu vrate 6.000 i 400, skoro 6.500 za vođenje žalbenog postupka mora da uplati 1% od procijenjene vrijednosti. A nama na brzu troškove advokatske. Neka advokatska, samo pišemo žalbe. Čak prepisuje se jedne na drugu datum i ostavila na u jednoj žalbi iz prethodne žalbe i te stvari. Znači, opština joj daje platu 4. put već. I to je svaku mjeru prevršilo. A sada, cijena peleta je 160 eura. Pa tenderska cijena je 60 eura po toni veća, kupnoj masi. 160.000 je on skuplji od sadašnje cijene peleta. Pola od toga će građani da plate 80.000, pola opštine 80. I ništa nije pomagalo što smo se pozivali na princip rentabilnosti i ekonomičnosti upotrebe javnih sredstava. Znači, nije zaštićen javni interes. Mi nismo za to. I ni sada mu nećemo usvojiti žalbu. Eto, bili smo usvojili, ajde da građani ostanu bez tele. Šta slijedi dalje? Šta opština može preduzeti? Poslaćemo odgovor ili bez odgovora Komisiji za zaštitu prava, pa neka presudi. I šta građani mogu očekivati? Građani ispaštaju i ostaće opština kriva, a u stvari nije. Po cijeli da uštedimo budžet i građana i opštine.